Hvala ti, Nina. Mališani su bili divni i veliki pozdrav za vrtić Irena Radovića. Za fudbal kažu da je najvažnija sporedna stvar na svijetu, a kada se jednom u 4 godine igra svjetsko prvenstvo u fudbalu, najveće je takmičenje, mnoge druge djelatnosti prilagođavaju se velikom događaju. Ove godine mundijal se igra u neobičnom terminu, zimskom, prvi put u istoriji. Biće to i prvo svjetsko prvenstvo koje će se igrati na Bliskom istoku, ali uprko svemu ne treba sumnjati da će u Kataru proteći sve u najboljem mogućem redu. Ako ni zbog čega drugog, onda zbog 200 milijardi eura koje su uložene u organizaciju. Kao i pred svaku svetkovinu fudbala, vijesti čitaocima danas poklanjaju svojevrsni vodič kroz mega spektakl u specijalnom dodatku o Mundijalu 2022. Danilo Mitrović, urednik sportske redakcije Novina Vijesti u nastavku sa mnom i želim mu dobro jutro. Dobro jutro. Danilo, dodatak na 64 strane povodom prvog zimskog mundijala u istoriji. Šta sve donosite? Pa dobro, ovako, kao i pred svaki, eto, posljednja 3-4 velika fudbalska događaja, donijeli smo specijalni dodatak na 64 strane i eto, nije, imate o čemu da pišete kad je jedan takav događaj, svjetsko prvenstvo u fudbalu, stvarno mega spektakl, kako si i sama rekla, i najveći sportski događaj, posebno recimo u zemljama koje učestvuju na svjetskom prvenstvu, kada se igraju mečevi, sve staje, velika je euforija, tako da... Održava se u neobičnom terminu, prvi put u zimskom, ili tako, zašto? Da. Pa mnogo je specifičnosti vezano za ovo svjetsko prvenstvo koje se igra u Kataru. Recimo, to je prvo svjetsko prvenstvo koje se igra na Bliskom istoku, u nekoj od arapskih zemalja. Također, prvo svjetsko prvenstvo koje se igra u zimskom terminu. Zimskom terminu na sjevernoj hemisferi, zbog toga što su jednostavno vrućine tolike u standardnom terminu, odnosno junu i julu, da jednostavno nije humano da fudbaleri igraju. E sad je druga stvar što FIFA, kada je dodijelila organizaciju Kataru, očigledno o tome uopšte nisu razmišljali, čak sam i čitao i pored nekih internih analiza i upozorenja da se ne može igrati u junu, odnosno ljeti, da se ne može igrati u Kataru gdje su temperature između 40 i 50 stepeni. Oni su ipak dodijelili organizaciju svjetskog prvenstva Kataru. E tek pošto su dodijelili organizaciju, onda su tražili soluciju šta da rade. I na kraju je izabrano tako iznuđeno rješenje da se prvi put igra svjetsko prvenstvo u novembru i decembru, što je kontroverzna odluka. Vidimo da se i fudbaleri i treneri žale, jer jednostavno kalendar takmičenja je toliko prenatrpan, posebno u najjačim evropskim ligama koje se sada prekidaju pa se nastavljaju kada se završi svjetsko prvenstvo. Reprezentacije nisu imale opšte vremena ni za pripreme, bukvalno sa klubskih mečeva, iz domaćih liga, okupljanje, 3-4 dana treninga i odmah počinje svjetsko prvenstvo bez pripremnih mečeva. Dakle, po mnogo čemu je specifično svjetsko prvenstvo. Hoće li to biti mundijal velikih iznenađenja? Šta misliš? Pa dobro, evo, baš zbog ovoga što se sad nabrajao, možda i bude, jer ovako faktori drugačiji su okolnosti nego kada se igra mundijal ljeti, ali naravno ništa ne možemo da predvidimo unaprijed. Inače, svjetsko prvenstvo je poznato po tome kao veliko takmičenje gdje se često dešavaju iznenađenja, naročito u tim grupnoj fazi. Evo, imali smo primjer, recimo, na prošlom svjetskom prvenstvu ispali su u grupi već aktualni svjetski prvaci Njemci. Prije toga, 2014. u Brazilu, isto su u grupi su ispali također svjetski prvaci. Evo sad, da, Španci. Mm-hmm. Isto tako prije toga, 2006. godine, ispali su također svjetski prvaci. Ko su danas favoriti? Pa dobro, više jedan možda krug favorita od 4-5 reprezentacija gdje spadaju aktualni svjetski prvak Francuska, zatim Brazil koji čeka na titulu od 2002. godine, a posebno je Brazil na tim svjetskim prvenstvima koji se ne igraju u Evropi. Brazil inače osvojio 5 titula, ali samo jednu na evropskoj teritoriji, tako da bi po
nekoj toj, ajde, geografskoj tradiciji, da tako nazovem, mogao da bude favorit jer se igra u Kataru, jer posljednja dva svjetska prvenstva, tri, Brazil osvojio u Meksiku. Osim Francuske i Brazila? Osim Francuske i Brazila, pa to je uvijek taj krug favorita. Ovo što sam sad rekao da se dešava iznenađenja se dešava i tokom mundijala, ali obično na kraju nema velikih iznenađenja. To su te reprezentacije, taj krug reprezentacija Njemačka, Brazil, Francuska, Argentina, reprezentacije, velike reprezentacije koje osvoje svjetsko prvenstvo. Najčešće nema Italijana koji su četvorostruki svjetski prvaci. Kako mogu proći Hrvatska i Srbija? Jedna od najvećih reprezentacija. Šta misliš? Pa Hrvatska je već napravila senzaciju u prošlom svjetskom prvenstvu. Igrala je, došla je do finala, igrala je meč za istorijski meč, meč svih mečeva za medalju. Da li mogu da ponove to? Mislim da nije baš realno, ali opet Hrvati su u jednom dobrom ritmu, posebno zbog toga što su Ligu nacija koja se igrala nedavno u septembru završili na prvom mjestu i dolaze sa nekim samopouzdanjem, plus neki fudbaleri koji su bili nosioci prije 4 godine u Rusiji su također tu, nekih i nema, ima nekih mlađih igrača koji su nadošli, tako da mogu da budu dobar ovako za jak kraj faktor. I samo da kažem za Srbiju da oni dolaze sa velikim entuzijazmom, sa selektorom koji je posložio stvari, koji je na neki način smirio duhove, jer uvijek je Srbija imala ekipu, nikad nije imala fudbalere, pojedince, tako kažemo, nije imala tim, sada izgleda da to ima mnogo tešku grupu i mnogo će zavisiti od mnogo faktora, ali i Srbija također ako uspije da prođe grupu, onda je sve moguće. Dakle, danas dodatak, svi detalji, 64 strane povodom svjetskog prvenstva u Kataru od 20. novembra do 18. decembra, poklon dodatak uz nezavisni dnevnik vijesti. Danilo, hvala ti najljepše. Hvala.